Zašto odlaziš ti, čoveče, putem nebeskim iz dela mog života? Ostani. Želim prstima da ti mrsim kosu, ne travu nad crnom zemljom. Sačekaj, Bore, pa onda kreni. Sačekaj vreme. Ne otimaj večnost, ne idi u mrak. Ugrabi još koji ovozemaljski zrak. Ti najmiliji, ti, čoveče, što ćeš nedostajati. Po kom zakonu tvoj odlazak važi? Vrati se, jer nebu nisi draži.